suda biće odlučeno do narednog pretresa zakazanog za 13. februar. Podsjećamo, Slavica Šekić, predstavnica oštećene porodice, podnijela je krivičnu prijevu Vrhovnom državnom tužilaštvu protiv sudija Biljane Uskoković, Slavke Vukčević, Milenke Žižić i Valentine Pavličić zbog postojanja osnovane sumnje da su neprofesionalnim odnosom sa umišljajem počinile krivična djela, nesavjestan rad u službi i zloupotrebu službenog položaja. Slobode u svijetu pretrpjele su uznemirujući pad u prošloj godini kod 60% svjetske populacije, dok Mileševsku eparhiju danima potresa afera u kojoj se traži ostavka episkopa Filareta zbog njegovih brojnih skandala, nedjela i malverzacija, te optužbi pojedinih monaha da je u eparhiji okupljao homoseksualce, pedofile i alkoholičare, on ne prestaje da iznenađuje javnost. Lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja odlikovao je u manastiru Mileševa i to ordenom Bijelog anđela prvog reda. Dok se Srpska pravoslavna crkva još ne oglašava o ovom činu, podsjećamo da je lider radikala po povratku iz u Hagu zbog svojih kontroverznih izjava izazvao veliku pažnju javnosti. Između ostalog, kazao je da mu je drago što je nekadašnji premijer Srbije Zoran Đinđić ubijen. Lideri Njemačke, Francuske i Ukrajine izrazili su danas uvjerenje da su za mirno rješavanje krize na istoku Ukrajine potrebni dvostrani prekid vatre i oslobađanje zarobljenika. Uvjerenje tokom noći kiša, snijeg i susnježica. Temperatura do 13 stepeni.